Tačno je da je više puta pravosuđe Bosne i Hercegovine iskorišteno za promjenu Dejtonskog sporazuma i svi znamo da je to urađeno uz prešutni pristanak i učešće međunarodne zajednice u tim trenucima. Vidim da i dan danas iz SDA pa i iz nekih drugih stranaka ulažu apelacije Ustavnom sudu želeći da promijene ono što je ranije dogovoreno i u Dejtonu, a i posle Dejtona. I zato se mi i zalažemo da pravosuđe doživi tešku transformaciju, jer to je najgori segment funkcionisanja u Bosni i Hercegovini i tražimo da se ukinu i Visoki sudski tužilački savjet i da se izvrši jedna lustracija u pravosuđu kako bi to bilo zaista, kako bi bila institucija koja dijeli pravdu, a ne institucija za političke manipulacije tipa Izetbegovića, oca i sina i ostalih funkcionera SDA i SDP-a.